Dobro veče. Gledate centralnu informativnu emisiju Zenica Info. U nastavku vijesti dana. Održana 22. sjednica gradskog vijeća. Vijećnici raspravljali o izvršenju budžeta za prošlu godinu. Radnici Euroasfalta jutros nisu mogli nastaviti radove na asfaltiranju mosta u Drivuši koji se nalazi na vangradskoj dionici GGM-a. Filozofski fakultet, Bosansko narodno pozorište i radio televizija Zenica potpisali sporazum o saradnji. Nakon višesatne rasprave na današnjoj 22. sjednici gradskog vijeća, vijećnici su usvojili izvještaj o radu gradske uprave i gradonačelnika za 2022. godinu, kao izvještaj o izvršenju budžeta grada Zenica za prošlu godinu. Ukupni prihodi i primici budžeta iznosili su 51.539.000, što je 85% planiranog iznosa i manji su za 8.140.000 od planiranih. Ostvaren je i suficit od nešto više od 2 miliona koji će biti utrošen za plaćanje kreditnog duga za GGM, dok će neraspoređen suficit od 972.000 konvertibilnih maraka ići za tekuće namjene. Ovdje je ukazano na aktivnosti koje su u prošloj godini učinjene, prije svega na financijskoj konsolidaciji grada, odnosno financijskoj održivosti grada kao institucije, obzirom da je riječ o temeljnom pitanju od kojeg zavisi i razvoj svih i funkcioniranje ostalih institucija. Također ukazano je na aktivnosti koje su provođene u segmentu zaštite građana i obezbeđenje funkcija svih javnih institucija i gradske uprave u uslovima pandemije COVID-a. Izvještaj o radu gradske uprave i gradonačelnika kao i izvršenju budžeta komentarisali su vijećnici. Pa Zenička inicijativa Aksumović Fuad podržala je izvještaj o radu gradske uprave i gradonačelnika. Prepoznali smo jedan problem svi zajedno, da su neki predmeti u službi za imovinsko-pravne odnose usporeni, te smo s toga izglasali zaključak kojim ćemo apelovati na više nivoje da te procese ubrzaju kako biste riješili. A što se tiče ostalog, ja mislim da opozicija danas prepoznala jedini problem u toj što gradonačelnik nije prisutan na sjednici, tako da to ne bi ni komentarisao. Što se tiče izvršenja budžeta, podržat ćemo izvršenje budžeta za prethodnu godinu. Mi zašto su manji prihodi nego što smo očekivali, vi morate biti svjesni da je ipak prethodna godina bila godina u kojoj je pandemija bila prisutna i toga da smatramo taj manjak prihoda opravdanim. Što se tiče izvršenja budžeta, ono što mi sigurno ne možemo biti zadovoljni, to je realizacija odnosno na planirano. Mi imamo 8.900.000 manje ostvareni prihoda od planirani i odmah je time. Ono što jeste zadovoljstvo time da je ostvaren suficit u dijelu kad je u pitanju da je dio, ali se opet postavlja pitanje da li su najbolja rješenja kad je u pitanju ono raspoloživo dio suficita po zaključku da se dodijeli za vraćanje iz kreditne linije kad smo već opredijelili sredstva ili za one sredstva koje smo možda kad smo usvajali budžet 2022. godine, amandmanima željeli da popravimo dio, jer mislimo da je bolje onaj dio sredstava uložiti socijalne kategorije, grupacije ljudi itd. Do kraja sjednice vijećnici će raspravljati o radu Gradske narodne kuhinje u prošloj godini, radu Gradskog vijeća, a planirano je i razmatranje plana ulaganja u putnu infrastrukturu za 2022. godinu, te planu ulaganja u oblasti vodoprivrede na području grada Zenice za 2022. godinu. Također, Gradsko vijeće će se izjasniti o prijedlogu odluke o organizovanju i funkcionisanju zaštite od požara i vatrogastva na području grada Zenica, izvještaju o realizaciji programa utroška sredstava Fonda za ekologiju za 2021. godinu i programa utroška sredstava iz Fonda za ekologiju za ovu godinu. Za Zenica Info, Belinda Dorić. Radnici Euroasfalta jutro su bili spriječeni u radovima asfaltiranja dionice od kružnog toka do ulaza na most u Drivuši, koji će se koristiti u sklopu vangradske dionice GGM-a. Jutros, kada su radnici došli na prostor na kojem su trebali izvoditi asfalterske radove, dočekalo ih je parkirano teretno motorno vozilo koje ih je onemogućilo u daljem radu. Iako nije poznato ko je parkirao vozilo, poznat je razlog, a to su po tvrdnjama prisutnih neriješeni odnosi između vlasnika parcele i gradske uprave.
a Zrudin Sarajlić tvrdi da je sa prethodnom vlašću bio dogovorio kompenzaciju za parcelu od 1700 kvadratnih metara za izgradnju pristupnog puta mostu u zamjenu za parcelu od 400 kvadrata kod Denara. Dolaskom gradonačelnika Fuada Kasumovića, kako kaže, ovaj dogovor je poništen. Ja sam otišao kod njega na razgovor da ga pitam kad ćemo to završavati. On je rekao, ne možeš, kaže, ti to dobiti, moraš platiti nama nekih 80.000 maraka. Od tada je onaj Kasumović to ponudio nekom iz Drimsa, to zemljište dole da proda. Meni je ovdje odredio cijenu 16 maraka, ja se nisam prihvatio jer je plaćeno po 38 maraka gore u brdu. Povodom današnjih događaja zatražili smo stav službe za imovinsko-pravne, geodetske poslove i katastar nekretnina. U njihovom odgovoru se kaže: po pravosnažno okončanom postupku izvlaštenja gospodina Zrudina Sarajlića, u skladu sa odredbama Zakona o eksproprijaciji Federacije Bosne i Hercegovine u svrhu izgradnje druge faze glavne gradske magistrale, potez Bojinvir-Drivuša, uključivo most preko rijeke Bosne na potezu Drivuša-Lukovo polje-Perin-Han, na temelju odluke Općinskog vijeća Zenica iz 2013. godine, kojom se ova izgradnja utvrđuje u javnom interesu. Naša služba je tokom 2019. godine provela i postupak uvođenja u posjed korisnika eksproprijacije grad Zenica i izvođača radova, s obzirom na to da su svi zakonski uslovi za uvođenje u posjed u datom momentu bili ispunjeni. Rješenjem kantonalnog suda u Zenici od 23.11.2021. godine odbijena je žalba protivnika predlagatelja Azrudina Sarajlića iz Viteza i potvrđeno pravostepeno rješenje kojim se određuje novčana naknada za eksproprisane nekretnine u konkretnom predmetu. Isto rješenje naša služba zaprimila je putem gradskog pravobranilaštva Zenica na dalje postupanje. Trenutno očekujemo instrukciju od strane navedenog pravobranilaštva, kojom će se precizirati novčani iznos i račun za isplatu razlike dosuđene naknade. Ali ova procedura ne predstavlja nikakvu pravnu smetnju izvođaču radova da neometano izvodi planirane radove radi realizacije predmetnog projekta. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Filozofski fakultet Univerziteta u Zenici, Radio Televizija Zenica i Bosansko narodno pozorište potpisali su sporazum o saradnji. Naime, studenti ovog fakulteta već godinama imaju angažmane kako u pozorištu, tako i na radioteleviziji Zenica, tako da je ovim sporazumom formalno ozvaničena saradnja ove tri institucije. Kada je u pitanju nastava na Filozofskom fakultetu, pored onog teoretskog dijela, vrlo važno za studente jeste i praksa. Pored obavljanja prakse u školama, jako je važan segment obavljanja prakse u drugim institucijama jer su studenti zapošljavaju u takvim institucijama, kaže dekanesa Filozofskog fakulteta. Tu su primarno odsjek za bosanski, hrvatski, srpski jezik i književnost, odnosno odsjek za kulturalne studije koji su nekako najuže vezani sa ove dvije institucije, ali svakako i studenti stranih jezika, odsjeka za engleski jezik i književnost, njemački jezik i književnost, turski jezik i književnost, odsjeka za razrednu nastavu i odsjeka za matematiku koju imamo tu, mogu na određeni način kroz predmete koje slušaju, medijska kultura i slično, razvijati svoje kompetencije koje su im potrebne za rad u ovim institucijama. Ovo je formalizovanje nečega što mi sa ovim fakultetom već godinama radimo, tvrdi direktor Bosanskog narodnog pozorišta Zenica. Ono za što smo se odlučili ove godine jeste da u okviru festivala Bosansko-Hercegovačke drame studentima BHS jezika i književnosti i prvenstveno studentima kulturalnog studija omogućimo da budu stalno prisutni na festivalu i da se okušaju u pisanju pozorišnih kritika, saradnji sa ljudima koji će imati svoje promocije knjiga u okviru festivala Bosansko-Hercegovačke drame. Treći partner u ovom sporazumu, Radio Televizija Zenica, također ima od ranije saradnju sa ovim fakultetom. Ovo je samo nastavak naše dosadašnje uspješne saradnje. Dakle, mi još od 2018. godine imamo saradnju, odnosno imamo pripravnike sa odsjeka za kulturologiju Filozofskog fakulteta u Zenici. Dakle, na ovaj način ćemo našu saradnju dosadašnju unaprijediti, imat ćemo mogućnost da studenti Filozofskog fakulteta i nadam se uskoro i odsjeka za žurnalistiku proizvode program za Radio Televiziju Zenici, odnosno za naše sve tri platforme.
Obavljanjem prakse i volontiranjem u ove dvije institucije sigurno se studentima Filozofskog fakulteta otvaraju nove mogućnosti kako tokom studentskih dana, tako i za buduće profesionalno zanimanje. Za Zenica Info, Nedžad Glibo. Ekoforum Zenica u okviru projekta Misli o prirodi danas je organizovao radionicu za novinare Istraživačko novinarstvo u zaštiti okoliša. Projekat je finansiran od strane Švedske, a implementira ga Centar za promociju civilnog društva. Teme radionice bile su bazirane na zagađenju voda i energetskoj efikasnosti. Danas smo imali priliku da vidimo ovu prezentaciju vezano za tretmane otpadnih voda i šta nam slijedi, obzirom da Bosna i Hercegovina zaista ima mali broj prečistača, na svu sreću možemo reći, zato što je tehnologija koja se nama nudi preko grantova, tehnologija koja puno više pravi problema nego što ih rješava. Imamo primjer Mostara, imamo primjer Sarajeva, Bihaća i tako dalje. Putem prezentacije dat je prikaz kako prečistiti vodu, a da nemamo problem s muljem koji se nepropisno odlaže, te kako ga iskoristiti za proizvodnju energije. Šta sve pored svega toga može u jednoj efikasnoj bioplinari da se napravi, da se uradi, pa da dobijemo obnovljivi izvor energije, a ne da pričamo o hidrocentralama, ne da pričamo o takvim nekakvim izvorima energije koji u zakonu o energiji nemaju svoje uporište. Kada je u pitanju energetska efikasnost, raspravljalo se o istoj na nivou Bosne i Hercegovine, ali i o tome koja su najbolja rješenja za toplinsku izolaciju objekata. Trenutno dobar primjer rada na energetskoj efikasnosti imamo i u našem gradu putem utopljavanja stambenih objekata. Došli smo u fazu kad je energija uslov života u svakom segmentu, od grijanja, od rasvete, od komunikacija, od televizije, od tako dalje. Nemoguće zamisliti život bez upotrebe energije. I stvari u tom što je nemamo previše, što trošimo prirodne resurse da bi obezbijedili, što je neracionalno trošimo i na svaki način moramo kod ljudi napraviti kulturu štednje energije. Naš sagovornik navodi da smo u odnosu na Europu mi tek počeli pričati na temu energetske efikasnosti, te da nemamo efikasnu politiku države povodom iste. Za Zenica Info, Adla Kamber. Ovogodišnju sezonu košarkašice Čelika okončale su sa utakmicom 22. kola u kojoj su slavile ubjedljivu pobjedu protiv Igmana sa 103-56. Čelik je sezonu u društvu najboljih završio sa omjerom 12 pobjeda i 8 poraza i na petoj poziciji sa 32 poena. Za mladu ekipu sastavljenu uglavnom od juniorki i kadetkinja, peta pozicija na tabeli je odličan uspjeh. Što se tiče onaj ligaškog dijela, ja sam veoma zadovoljan učinjenim. Falila nam je ta jedna pobjeda s kojom bi se plasirali u play-off. Ali mislim da onaj, sa ovim rezultatom mi možemo biti zadovoljni. Dali smo dosta mladim igračicama koje su, ajmo da kažemo, prve utakmice u seniorskoj košarci. Tri mlade košarkašice Čelka dobile su poziv za kadetsku reprezentaciju. To su Ajna Zukić, Ema Mačkić i Lana Mula Osmanović. Nakon završetka lige, stručni štab dao je 5 dana pauze igračicama, nakon čega ponovo startaju sa treninzima. U pogonu će biti sve ove juniorke koje igraju završnicu juniorskog prvenstva, tako da ćemo nastaviti dalje da se pripremamo, a nakon Ramazana ja mislim da će nam se priključiti ove seniorke, 3-4 starije igračice, tako da ćemo imati neki kontinuitet treninga, znači ne bi trebalo da stajemo nikako, znači do augusta, septembra kada kreću ponovo glavne pripreme i početak da vidimo kakav će nam biti roster za sljedeću sezonu. Trener Mujaković se nada da će upravo uspjeti da produži saradnju sa kapitenkom Ajlom Selimović, koja već ima određeni ponuda da karijeru nastavi vani. Prema najavama u tim se vraća Amna Isaković koja je bila povrijeđena. Uz dovođenje nekih od iskusnih igračica u košarkaškom ženskom klubu Čelik su uvjereni da bi u narednoj sezoni mogli imati veoma kvalitetan tim. Ako bi uspjeli u toku još ovog pripremnog perioda da dovedemo koju iskusnu igračicu, mislim da bi to bio pravi pogodak, jer time dobivamo na kvaliteti treninga i svega i te igračice mlađe još više mogu da uz ove starije igračice iskusne da napreduju. Također i trener Mujaković se nada da će ostati na poziciji šefa stručnog štaba i da će produžiti saradnju sa Čelikom. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Cijenjeni gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u večerašnjem izdanju centralnog Zenica Info. Pratite nas i na web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.